Najmanje 30 ljudi ubijeno, a 30 ranjeno u zračnom napadu na pijacu u blizini grada Sana u Jemenu. Obilježena 23. godišnjica otmice i ubistva 20 putnika iz voza na liniji Beograd-Bar. Zeničani protestovali protiv gašenja nogometnog kluba Čelik. Pratite treći dnevnik federalne televizije. Najmanje 30 ljudi je ubijeno, a 30 ranjeno u zračnom napadu na pijacu u blizini grada Sana u Jemenu. Reuters javlja da su u napadu većinom stradali civili, te da nije poznato ko je odgovoran za napad. Oko 6.000 ljudi je ubijeno otkako je koalicija predvođena Saudijskom Arabijom počela kampanju zračnih udara na pobunjenike u martu prošle godine. Koalicija koju predvodi Rijad podržava međunarodno priznatu vladu predsjednika Abdaraba Mansura el-Hadija, čije se sjedište nalazi u gradu Aden. Situacija nakon prvog dana primirja pod pokroviteljstvom SAD-a i Rusije je prilično ohrabrujuća, izjavio je specijalni izaslanik UN-a za Siriju Stefan de Mistura. On je rekao da se nakon prve noći i prvog dana primirja svakako stiče utisak da su sve strane ozbiljne u namjeri da nastave prestanak neprijateljstva. De Mistura je rekao da se pojedini incidenti uvijek očekuju, ali da je nakon 5 godina sukoba ono što je do sada vidio prilično ohrabrujuće u odnosu na ono što smo vidjeli u prošlosti. Potvrdio je da će posmatrači raditi na poboljšanju načina za verifikovanje incidenata i kršenja primirja, kao i na sprječavanju njihove eskalacije. Najavljeni dolazak koordinacije nezavisnih džemata otkazan je zbog smrtnog slučaja u porodici Reisul Uleme Huseina Efendije Kavazovića. Bez obzira na okolnosti, iz islamske zajednice su poručili kako niko nije ni imao namjeru da pregovara s predstavnicima takozvanih para džemata. Treće pismo stiglo je na adresu Islamske zajednice u BiH. Poslali su ga ponovo članovi koordinacije nezavisnih džemata u kojem su naveli da će bez obzira na sve doći ispred Gazi Husrevbegove biblioteke na razgovor. Oštar odgovor po treći put stigao je i iz Islamske zajednice. S vama niko neće pregovarati niti će vam ustupiti prostor. Poziv muftija i glavnog imama ste ignorisali. Vaša drskost i spremnost da obmanjujete javnost je vaša sramota. Vi, mentori koji vam pišu ovakva pisma na najperfidniji način, pokušavate da islamsku zajednicu, njene organe i vjerske autoritete kompromitirate i uvučete u polemiku koja bi trebala da skrene pažnju sa problema i nevolja o kojoj uvlačite našu omladinu i njome manipulirate na najbrutalniji način. Ovdje ispred Gazi Husrevbegove biblioteke trebali su se pojaviti predstavnici koordinacije nezavisnih džemata, odnosno takozvanih para džemata. Međutim, jutros samo novinari i Fatmir Ali Spahić, koji je također kazao da je došao u svojstvu novinara. Inače, sa njegovog maila upućeno je nedavno pismo koordinacije nezavisnih džemata islamskoj zajednici u kojoj negoduju odluku o zatvaranju ili pripajanju islamskoj zajednici. Njihov dolazak otkazan je zbog smrtnog slučaja u porodici poglavara islamske zajednice. Meni ono što je čudno u cijeloj ovoj priči jeste što se s time išlo u javnost i što oni nisu pokušali razgovarati, kako se ono kažu, s kakvu priču. I žao mi je zapravo ako ne dođe do dijaloga, jer ono što je alternativa dijalogu je zapravo primjena sile, a iz te primjene sile može proizaći razni belaj. Mislim da bi bilo dobro da su razgovarali. Podsjećamo da je kraj februara posljednji rok koji je Islamska zajednica BiH dala za gašenje takozvanih para džemata, te su poručili da nakon isteka roka nelegalni džemati više neće biti briga Islamske zajednice, već institucija Bosne i Hercegovine. U Prijepolju je obilježena 23. godišnjica otmice putnika iz voza na liniji Beograd-Bar. 27. februara 1993. godine pripadnici paravojne formacije Osvetnici pod komandom osuđenog ratnog zločinca Milana Lukića zaustavili su voz na stanici Štrbci i izveli 20 putnika koje su zatim prevezli do Višegrada gdje su i ubijeni. U Prijepolju se na obilježavanju pojavio i Duško Petrović, koji je u vrijeme tog zločina bio rezervista u Višegradu i koji tvrdi kako je vidio neke od otetih Bošnjaka kada su dovezeni u Višegrad.
Ovo je Duško Petrović iz Despotovca koji je, kako sam kaže, smogao snage da nakon 23 godine pogleda u oči porodica žrtava. U vrijeme otmice njegova jedinica sarađivala je sa osvetnicima Milana Lukića. Kaže, nije učestvovao u samoj otmici, ali je noć prije zločina saznao šta će se desiti. Dodaje kako je sedmericu od 20 otetih vidio istoga dana kada su dovezeni u Višegrad gdje su istrijeljani. Inače, Petrović je bio svjedok na suđenju protiv Nebojše Ranisavljevića koji je jedini do sada osuđen za ovaj zločin. Dosta je više da se kriju. Dosta je Dragiša Masla, dosta je Šešelj, dosta je i Vučić, i Nikolić, Diković i on je bio komandant onda pogranične jedinice u Užicu. Vidim da nigdje nije pomenut. Jasno, glavni nalogodavci zločina i dalje su na slobodi, te je tako put do pravde i dalje dug i trnovit. Porodice žrtava decenijama čekaju da Srbija, čiji su državljani bili oteti ljudi iz voza, prizna svoj dio odgovornosti. Sa te strane samo šutnja i prazna priča o potrebi kažnjavanja odgovornih. Sopstvena država pomogla njihovu otimanje, njihovu egzekuciju, onda tu se ne može govoriti ni o kakvim osjećanjima, već o nepravdi, o poniženju. Prošlogodišnje hapšenje nekolicine osumnjičenih za otmicu u Štrpcima samo je jedan u nizu koraka prema pravdi. Kako bi pravda u potpunosti bila zadovoljena, potrebno je prije svega pronaći lokacije na kojima se nalaze posmrtni ostaci 16 od ukupno 20 otetih putnika koji su tog dana bili u vozu koji je saobraćao na liniji Beograd-Bar. Svake godine sve su stariji i sve nemoćni, a sve u nadi da će čuti nešto novo. Gdje su te kosti? Od braće, od muževa, sinova. A toga nema. Za porodice žrtava danas je u Prijepoljskoj općini upriličan prijem, nakon čega je na spomen obilježju položeno cvijeće i proučena fatiha. Nekoliko hiljada ljudi učestvovalo je u šetnji ulicama Moskve u znak sjećanja na opozicionog lidera Borisa Nemcova, koji je ubijen prije godinu dana. Marš u Moskvi je protekao u mirnoj atmosferi i bez incidenata. Dopisnici svjetskih agencija procjenjuju da je oko 20.000 ljudi učestvovalo u šetnji, dok je moskovska policija navela da se okupilo oko 7.500 osoba. Ispred mosta u blizini Kremlja, gdje je ubijen Boris Nemcov, okupljeni su položili cvijeće. Širom Rusije održani su slični komemorativni događaji, a u rodnom gradu Vladimira Putina, Sankt Petersburgu, okupilo se oko 4.000 osoba u znak sjećanja na Borisa Nemcova. Nastavljamo ono što smo počeli raditi sa Borisom Nemcovim, mijenjati politički put naše zemlje, mijenjati zemlju kroz izbore. Pripremamo se da pretvorimo Putinovu imitaciju izbora u prave pravedne izbore. Ako se opozicija ujedini i predstavi zajedničku listu za naredne izbore, to bi bila potpuno druga priča. Dobili bismo dio parlamenta, a to je moćno sredstvo za uticaj na atmosferu u društvu, parlamentu i vladi kao cjelini. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Rusiji John Taft također je učestvovao u šetnji i položio vijenac sa natpisom od američkog naroda. Ovdje smo da odamo počast u znak sjećanja na Borisa, vrijednosti koje predstavljamo i da izrazimo svoju nadu u budućnost, gdje će neki od snova koje je Boris Nemcov imao postati stvarnost u Rusiji. Žana Nemcova, kćerka Borisa Nemcova, tvrdi da predsjednik Vladimir Putin snosi dio odgovornosti za zločin koji još nije rasvjetljen. Nemcov, jedan od najenergičnijih i najžešćih kritičara ruskog lidera, ubijen je iz vatrenog oružja na mostu u blizini Kremlja neposredno prije ponoći 27. februara prošle godine. Za njegovo ubistvo usumnjičen je oficir sigurnosnih snaga čečenskog lidera Ramzana Kadirova, kojeg podržava Kreml, a još četvorici Čečena će biti suđen u ovom postupku. I dalje ostaje nepoznanica koje je naredio ubistvo. A Zeničani su mirnim protestima na ulicama grada iskazali nezadovoljstvo i digli glas protiv gašenja jednog od simbola grada, nogometnog kluba Čelik. Nekadašnji osvajač srednjoevropskog kupa, prvak države, nogometni klub Čelik je na izdisaju. Klub trenutno nema uprave, blokirani su računi, a dugovanja po raznim osnovama premašuju 10 miliona maraka. Zbog višegodišnje agonije u kojoj se zenički premijerligaš nalazi, okupljeni građani i navijači zatražili su odgovornost gradskih vlasti da bi se izbjegao scenarij gašenja simbola grada sa 70 godina dugom tradicijom. Protekli 20 godina, nažalost, ono što se kod nas kaže, jedna te ista ekipa ljudi se vrti oko grada. Dakle, imate neke interesne skupine koje tu traže neke svoje lične interese u samom klubu, ali nažalost najveći krivac je grad Zenica. Grad Zenica vodi kadrovsku politiku u klubu već 20 godina. Postavlja svoje kadrove. Skupština kluba na sjednicama već dugo vremena nema potreban kvorum za donošenje odluka.
samo rijetki članovi žele da podrže građansku inicijativu i izglasavanje novog statuta koji bi bio korak ka oporavku. Preko noći neće se moći ništa uraditi. Naravno, trebamo osvježiti nogometni klub Čelik kako sa pravnim propisima do usvajanjem novog statuta, a isto tako trebamo da imamo i podršku svih struktura u gradu i u kantonu. Ukoliko do promjena ne dođe, pokretači inicijative spremni su ići dalje i pomoć tražiti od pravosudnih institucija. Mi ne odustajemo, imamo materijale koje dokazuju krivičnu odgovornost pojedinaca u klubu, obraćamo se nadležnim institucijama koje su sposobne i nadležne da se bave tim pitanjem. Današnju protestnu šetnju navijači su završili ispred stadiona na koji ne odlaze više od godinu dana jer bojkotuju utakmice voljenog kluba, odakle su poručili. Nakon gotovo tri mjeseca pauze nastavljeno je takmičenje u nogometnoj premijer ligi Bosne i Hercegovine. Završeno je pet utakmica 19. kola, a evo i rezultata. Borac Sloboda 0-0, Čelik Travnik 1-1, Rudar Drina 0-1, Vitez Velež 6-0 i Radnik Mladost 3-0. U nedjelju igraju Slavija Olimpik, Zrinski Sarajevo i Željezničar Široki. Na tabeli prva je Sloboda sa 41 bodom, slijede Zrinski s 39 i Radnik s 38, na začelju su Drina s 12 i Velež sa 8 bodova. Mladi BH košarkaš Džanan Musa pružio je još jednu odličnu partiju u pobjedi njegove CDVite protiv Partizana u drugom kolu grupe B kvalifikacijskog turnira Eurolige za juniore. 16-godišnji Musa je postigao 24 poena, a mladi košarkaši sarajevskih Sparsa ostvarili su drugu pobjedu na istom turniru. Pobjedili su budućnost 96:80. Sarajevski tim je trebao pobjedu za polufinale i duel sa CDVitom, a to su na kraju i uspjeli napraviti. Amar Gegić je meč završio sa triple-double učinkom. Ubacio je 26 poena, imao je 15 skokova i 10 asistencija, te učinak od 6 blokada. Isti broj poena je ubacio i Sani Čampara, dok je Aleksa Stepanović ubacio 20 poena uz 10 skokova. Za kraj prognoza vremena. Sutra će u našoj zemlji preovladavati pretežno oblačno vrijeme. Tokom dana u Posavini i u Hercegovini prolazno razvedravanje. Povremeno slaba kiša se očekuje u jugozapadnoj Bosni. U večernjim satima i u noći sa nedjelje na ponedjeljak kiša će padati u Hercegovini, zapadnim i centralnim dijelovima Bosne. Vjetar slab do umjeren u Hercegovini i u zapadnoj Bosni sa jakim udarima istočnog i jugoistočnog smjera. Jutarnja temperatura od 1 do 6, najviša dnevna od 11 do 16, na jugu i sjeveru naše zemlje i do 18 stepeni. U Sarajevu pretežno oblačno. Jutarnja temperatura oko 3, najviša dnevna oko 13 stepeni. Meteorolozi za naredna 3 dana u našoj zemlji i dalje najavljuju promjenljive vremenske prilike. U nedjelju i ponedjeljak nas očekuje pretežno oblačno vrijeme sa kišom u većem dijelu zemlje. U utorak u jutarnjim satima, u Hercegovini i u Krajini, umjereno do pretežno oblačno, a u ostatku naše zemlje nešto sunčanije. Tokom prije podneva postepeno na oblačenje, što će u Hercegovini usloviti slabu kišu. Na planinama je moguć slab snijeg. Temperatura će dostizati 18 stepeni. Biometeorološke prilike su relativno nepovoljne, ponajviše zbog porasta na oblake i padavina u drugom dijelu dana. Uslijed čega su kod osjetljivih osoba moguće reakcije u vidu glavobolje, reumatskih bolova i nesanice. Toliko o vremenu. Ugodna noć. Toliko od dežurne ekipe. Hvala na pažnji i doviđenja.